U 11. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički igrao je nerešeno 1-1 sa ekipom Loznice na stadionu Lagator u Loznici. Gol za Bele postigao je Petrović iz penala u 63. minutu, a konačan rezultat postavio Komarčević takođe iz kaznenog udarca 7 minuta kasnije. Narednog vikenda u 12. kolu Radnički je domaćin ekipi Kolubare. Pre toga u sredu u 16. finala Kupa Srbije Beli dočekuju superligaša ekipu Proletera iz Novog Sada. Susret na gradskom stadionu počinje u 14 sati i 30 minuta, ali se igra bez prisustva publike. Košarkaši Pirota poraženi su od lidera prvenstva Vojvodine iz Novog Sada rezultatom 73-95. Iako smo priželjkivali novo iznenađenje, rezultatske neizvesnosti bilo je samo u prvoj četvrtini. Gosti su posle toga zaigrali brži i čvrsti u odbrani, nadvisili su naše košarkaše u skoku i na kraju sasvim zasluženo stigli do ubedljive pobede. Kod Vojvodine Savić je bio najbolji i najefikasniji sa 25 poena, Bjelica je postigao 17, Gaćeša 12. Kod Pirota Filipović je postigao 22, Đonić 13, Matović 10 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Starim Banovcima sa ekipom Dunava. U 10. kolu zone Istok sva tri pirotska zonaša pretrpela su poraze. Jedinstvo u Pirotu izgubilo od lidera na tabeli Hajduk Veljka iz Negotina sa 2-5. Golove za naš tim postigli su Petković iz penala i Kovač. Strelci za Hajduk Veljko bili su Ivković, Davidović, Jovanović, Vujadinović i Radojević. Fudbalski klub Tanasko Rajić je na gostovanju u Boru poražen od istoimene ekipe sa 1-0 golom u zaustavnom vremenu, dok je Senjak na gostovanju u Kladovu poražen od Brodo Remonta rezultatom 2-0. U pretposljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige za žene, fudbalerke Pirotskog jedinstva igrale su juče u Beogradu sa ekipom Heroj Polet nerešeno 0-0. Fudbalerke jedinstva trenutno imaju 10 bodova. U posljednjem kolu narednog vikenda dočekuju ekipu Moskve iz Novog Sada.